Dobro veče, ovo je ATV-ov 1 na 1. Da li Makedonija preko Velike Albanije, sada Crne Gore koja je u NATO, uvijek nestabilne Bosne i Hercegovine, pa i nestabilne političke prilike u Hrvatskoj ima kapacitet da prerastu neku vrstu balkanske velike krize? Proleće je inače kalendarske vrijeme kada počinju velike krize. Da li će se oni dogoditi? Samo jedno od pitanja koje ću večeras postaviti svom sagovorniku 1 na 1, Dževad Galijašević, ekspert za bezbjednost. Dobro veče, Dževade, dobro vam došli. Dobro večer, bolje vas našao. Hvala lijepo za odvojeno vrijeme. Ovaj razgovor radimo prilike kad se gledaju slave kod Srba između Đurđevdana i Markovdana. Imate li vi još prijatelje Srba kojim idete na slavu? Pa kada budem pozvan, odem, ali u mom Maševcu gdje žive samo muslimani, već 150 godina se slavi Jurjevo, odnosno Đurđevdan, izlazi se na susjedno brdo, na Rudine, roštilja se, peče, okreće u ražnje. Odakle te običaj? Pa ostao je nekad iz ranijeg vremena i dan danas se na određen način obilježava. Uvijek je Đurđevdan lijep, sunčan i uvijek je dobar za izlazak u planinu i za odmor. Taj izlazak, dakle... Čak i prije maj to nije promijenio svoje vremena u Crvenom Moševcu? Nije promijenjeno. Dakle, bilo je ono poslije rata popuštanja tih običaja za vrijeme samog rata, onda se ponovo nastavilo i to je tako. Da. Prepoznajem poznati istoričar Salih Selimović. On je u nekoliko navrata u medijama, prije svega na portalima, pronosio priču o tome kako svi navodno izjašnjavate kao Srbin. Što ima Dževada o te priče? Pa ja se nikad nikod vas nisam ni na bilo kom mjestu. Salih Selimović je govorio o jednoj drugoj dimenziji. Ona počinje iz analize nekoliko najvažnijih hroničara prošlog vremena koje govori o etnicitetima na ovom području Balkana i same Bosne i Hercegovine. Hronika Teofana Ispovjednika iz 8. vijeka, Einhardova hronika Karla Velikog iz 9. ili dijelo Konstantina Porfirogenta iz 954. godine, dakle iz 10. vijeka. Uvijek kada govore o ovim prostorima, govore o Srbima i Hrvatima. Dakle, i kad govori o Bosni. Čak u dijelu Porfirogenta, De administrando imperio, dakle, koji je imperator vizantijski napisao svom sinu o tome, dakle, kako upravljati imperijom, u tom dijelu on o Bosni i Hercegovini, Bosnu pominje kao Bosona i pominje dva grada, Kateru i Desnik, i pominje je kao malu zemlju u sastavu rano feudalne srpske države pod knezom Časlavom. Pominje da tu žive i Srbi i Hrvati. I uvijek kada govori, čak i u svojoj knjizi o narodima koja je izašla 10 godina prije De administrando imperio, on pominje samo Srbe i Hrvate kao, dakle, narod koji živi na ovim prostorima. Zašto sada ima tog odmaka, prije svega u federaciji među bošnjačkim elitima, od tog slavenskog ili južnoslavenskog prisustva, da kažem, Bošnjaka, toj grupi naroda? Dakle, ja uvijek podvučem i kod vas da sam i Bošnjak i da sam i musliman, da sam i vjernik. Međutim, Bošnjaci i Južni Sloveni, antropološki, genetski, dakle, kulturno, nacija je u stvari specifična narodna zajednica koja je nastala otprilike na prelazu iz feudalizma u kapitalizam na kompaktnoj teritoriji, ali u okviru zajedničkog jezika i bliske etničke i kulturne srodnosti. Dakle, pogledajte tu kulturnu jezičku srodnost. To je jedan jezik, to je jedna kultura, to je jedna antropologija, to je jedna istorija. U određenom vremenu, zbog toga što je Balkan uvijek zauzimao posebno mjesto, dakle, to je jedno od tri poluostrva na takozvanom južnom evropskom frontu, pored Apeninskog i pored, ja bih rekao, izlaza na Malu Aziju. U stvari ono je centralno, ono zauzima centralno mjesto. Od Perzijanaca koji su dolazili u Evropu preko Balkana do vitezova krstaša koji su išli da brane Isusov grob u krstaškim ratovima do na kraju njemačkog prodora i pokušaja izlaska na istok, do ulaska Turske i tako dalje. Sve je išlo preko nas, išlo preko Balkana. Upravo tada dolazak Turske imperije je u stvari doveo do islamizacije ljudi koji su pripadali etničkim ili Srbima ili Hrvatima. Drugih naroda ovdje nije bilo. Dakle, i danas je to osnov, etnogenetski osnov Bošnjaka je južnoslavinske, odnosno pripadnost narodu ili Srbima ili Hrvatima. Više u većem broju. Ne vole to da čuju ljudi? Pa to je za njih izdaja, ali ovo što oni pričaju, to je ludilo, to nije istorija. To nema veze sa naukom. Dakle, neka pročitaju Avdu Sučesku. U istoriji države i prava naroda i narodnosti, on će vam pisati čak još od komunizma i danas je živ. Možete ga i pitati zašto je objavio upravo ovo što sam vam citirao. Ovo sam citirao praktično ono što je Avdo Sučeska u istoriji
države i prava naroda i narodnosti SFRJ, dakle, naveo kao elementarne činjenice iz naše bliske istorije. Dakle, i to jeste tako. Vraćamo se u uvodni dio. Pauza za reklame, pa smo ponovno ovim bezbjednostnim temama. Studija. Jedan na jedan, Dževad Galijašević. Dževade, zašto mislite, barem prema što ste izjavljivali protiv nekoliko semica, da makedonska kriza ima kapacitet da postane velika balkanska kriza? Zato što makedonska kriza nije samo albanski koncept. To je koncept, hajde da citiramo ono što je Hojtije rekao boraveći u Skopju kod Đorđa Ivanova. Iza ovoga, iza podrške Džaferiju i Zajevu, dakle, iza podrške Guji i SDSM-u, stoji Washington, kako je rekao, Brisel, ali stoji i Njemačka. Dakle, i stoji NATO. Dakle, NATO u Briselu, Evropska unija, Washington i Berlin. Šta to znači? U stvari, oni jesu kreatori ove krize, ne samo Albanci. Podhranjivanje nerealnih ambicija kod Albanaca da mogu u određenim fazama napraviti veliku Albaniju, počevši od pravljenja velikog Kosova. Oni prave veliko Kosovo na onim područjima koja su u stvari pripadala nekadašnjoj Jugoslaviji. Stabilizirali su otprilike Kosovo, više im nije potreban briselski sporazum i vi vidite da Evropa ništa ne radi da se briselski sporazum provede. Sve ustupke vezane za lične karte, za tablice, za elektrodistribuciju, za telekome, za sve ono što jedna država treba da ima, pa i pozivni broj i tako dalje, Srbija je već dala. Koliko je Brisel, Njemačka, Sjemačke države, taj interes koji favorizuje Albance u Makedoniji, koji je krajnji ishod tog interesa? Mislim, šta je krajnji cilj? Da li se on može već naslutiti? Da, naravno. Uvijek, kao i prije 100 godina geopolitički interes je bio obuzdavanje Rusije. Ali kad mi kažemo obuzdavanje nekoga koji je udaljen 2.500 km odavdje, onda mi u stvari vidimo da je u stvari ovdje riječ o razbijanju Srbije. Razbijanju srpskog etničkog prostora, jer je on imenovan kao neko ko simbolizuje Rusiju ili ko može obezbijediti snažniji ruski uticaj u regionu. Dakle, kada pogledate, dakle, daleki cilj jeste Rusija, ali neće velika Albanija bila koliko god velika ugroziti samu Rusiju. Ali ugrožavanje Rusije kreće preko ugrožavanja Srbije. To je preventivno. Makedonija baš nije onako, da kažem, proruska regija. Pa nije. Da bi se mogla nazvati otvorena proruska regija ovako na zapadu. Ali Albanci jesu i antisrpski i antiruski orijentisani. I oni su kao i prije 100 godina imali tu ulogu. Dakle, da ovdje budu zid koji ruska sfera utjecaja neće preći, neće ga moći savladati i da budu NATO-vi vojnici koji će ginuti za ovu vrstu interesa. Dovoljno su plemenski organizovani, dovoljno su radikalni i brutalni i naravno ovo što mi vidimo u Makedoniji to je upravo to. Dakle, prva faza jeste i bila stabilizacija kosovske državnosti. To im je prilično pošlo za rukom. Druga faza je očito federalizacija Makedonije. Pokušaj da se dakle, albanski etnički faktor teritorijalizira. To je osnovni uslov za svaku naciju da ima teritorijaliziranje vlastito, da dobije elemente državnosti i da u daljoj fazi dakle, to isto pokušavaju raditi i sa Crnom Gorom. Na kraju će priča da se vrati ponovo na Srbiju, na ono što vidimo Bujanovac i Preševo sa jedne strane i Medveđu. Haradine pominje Niš čak, tako da pominje priču. Da li možete pazati ko su ti Albanci koji te ljudi sa zapada podržavaju? Kakve su to grupe? Ko su ti ljudi? Albanci su homogeni. Riječ je o Albancima, muslimanima i tu postoji bitna razlika između Albanaca u Albaniji i Albanaca na Kosovu. Na Kosovu postoji homogenost i komplementaran nastup islamista i nacionalista. Dakle, nastupaju zajedno, nema nikakav problem. Ako analizirate samo Makedoniju, kroz što je ona prošla do ovog trenutka kada je već kapitulirala. Dakle, Makedonija je kapitulirala. To što je ona dala ključeve Džaferiju, to je u stvari samo repozicionirala novu poziciju dala albanskom nacionalizmu i albanskom islamizmu na ovoj strani Balkana. Dakle, ta nova pozicija neće umiriti Albance. Ona je samo novi korak. Dakle, iza nje slijede novi koraci i Albanci će i sigurno činiti. Ako analiziramo Makedoniju, Makedonija je u stvari mala kooperativna država u kojoj je upitno sve. Dakle, njenu nacionalnost i njenu teritoriju osporavaju i u Bugarskoj i u Grčkoj.
Osporavaju se čak i ime u Grčkoj. Autokefalnost njene pravoslavne crkve osporava se i u Beogradu na nivou Srpske pravoslavne crkve. Sva imovina Srpske pravoslavne crkve prisvojena je i pripisana Makedonskoj crkvi. I kada pogledate, oni su već 90. godina sa prvim predsjednikom Kirovom Gligorovom ustupili Amerikancima sve, svoj prostor. Dođite, djelujte, Amerikanci ušli sa trupama. Šta se desilo? Već ste imali teroristički napad na Kiru Gligorova. Jedva je ostao živ. Dakle, on je 92. godine praktično jedva ostao živ, ostao je bez oka. To je bio prvi atentat na jednog makedonskog predsjednika. Imali ste periodične terorističke akte do 2001. kada u aprilu imamo rat u Makedoniji. Imamo Borisa Trajkovskog koji organizuje odbranu i koji kreće u određenu kontraofanzivu, oslobađajući Skopje, dolazeći, stavljajući u okruženje Kumanovo. Dakle, šta se desilo sa Borisom Trajkovskim? Boris Trajkovski će, dakle, nakon tog rata 2004. praktično poginuti nad Bosnom i Hercegovinom, odlazeći na jedan nevažan skup za koji Makedonija nije mogla ništa dati. Skup se zvao, bio ekonomski forum za pomoć i investicije u Bosni i Hercegovini. Niti Makedonija nama može pomoći, niti može investirati. Niti uopšte bi. On je išao i on je tragično nastradao i ostala je sjenka sumnje na sve to. Dakle, imali smo poslije i Smiljkovsko jezero, takozvano Račinovo, imali smo ubistva četiri mladića, čak i maloljetnog jednog, imali smo jednog starca od sredovečnog čovjeka od 55 godina i imali smo Kumanovo. Dakle, Makedonija nikada nije bila mirna, sve je dala Zapadu. Da, ko je Džaferi, novi predsjednik Hrvatskog, Makedonskog sobranja? Ko je taj čovjek? On se prema zapadnim medijima, on predstavlja, pa i političan, predstavlja kao benigan čovjek u smislu nekoj bezbjednosti. Ma naravno, za njih je, pa za njih je Bin Laden jedno vrijeme bio benigan. Dok su Amerikanci bili u Afganistanu, Bin Laden je bio benigni multimilioner, tako, zanesenjak. Za njih je Ebu Bekr Bagdadi prije 3 godine bio benigan i bio osoba koju treba podržati njega i njegovu islamsku državu. Za njih je Ejman Zavahiri kooperativni politički saradnik i Amerike i Izraela i tako dalje. Dakle, Džaferi je manje bitan od koncepta koji zastupa. Ako pogledamo Džaferija... A zašto je Makedoncima toliko sporan? Pa nije samo on sporan. Sporan je program sa kojim oni dolaze. Taj program je dakle, iznio osnovni zahtjev za promjenu Ustava. On javno naglašava federalizaciju Makedonije i to je koncept vlade koja se pravi na ovom konceptu. Taj koncept je međutim napravljen u drugoj državi. To je tiranska takozvana platforma. O tome ću upravo nakon reklama, jedan blok reklama, pa su ponovo u studiju. Jedan na jedan, sa nam u studiju je Dževad Galijašević. Dževade, kako se pravi ta Velika Albanija, priča o toj tiranskoj platformi. Ono priznati da me ona posljednje vrijeme sve više posjeća na onu memorandum Sanu s početka 90. godina, međutim, nema tu ni blizu identičnih reakcija kao kada se samo sumnjalo na ideju pravljenja neke velike Srbije. Da li možete povući te vrste paralela? Kako se pravi Velika Albanija? To je najvažnije pitanje. Tiranska platforma upravo i jeste jedan magloviti dokument, ali koji jasno stavlja do znanja da Albanci imaju svoj teritorij na području Makedonije koji nastanjuju, da nisu zadovoljni svojim političkim položajem u Makedoniji, da njihov jezik nije državotvoran, da žele. Dakle, to su elementi nacionaliteta koji želi da bude ustavotvoran. Ako postanu i Albanci ustavotvoran nacionalitet u samoj Makedoniji, onda mi dolazimo do obrazloženja zašto oni nikada u javnim nastupima ne pominju ime Makedonija. Nego uvijek govori o Makedoncima, ne govori čak ni o naciji Makedonaca, nego o Slovenima, nazivajući ih Slovenima. Dakle, oni u stvari, Makedonci na ovaj način pokušavaju da prije svega formiraju i okupe homogen etnički teritorij oko Kosova, koji ne bi imao. I oni kažu, prvi koncept je da to bude kroz Evropsku uniju brisanjem evropske granice, ali drugi koncept je spremnost i na nasilje, drugi koncept je spremnost na rat, spremnost na sukobe, spremnost na paralelizam. Ovaj način na koji je izabran Taljat Džaferi, dakle za predsjednika Sobranja, to ne postoji nigdje. To je kao kad bi u nekom uglu neke sale skupštinske sjeli oni i rekli mi glasamo, pa pogledajte snimak pa ćete vidjeti, to je parodija od svega toga. Dakle, albanski koncept Velike Albanije koji ide od izgradnje Velikog Kosova i podrazumijeva posle ujedinjenja dvije federalne jedinice je jedan koncept koji zbog podrške Zapada, zbog podrške Njemačke, zbog odnosa Amerike u stvari predstavlja glavobolju i problem. Albanska nacija je duplo manje brojna od srpske nacije. Dakle, nikada ona neće postići te vojne
efektive koje bi mogle ugroziti srpski narod. Ali mogu isprovocirati promjene granica na Balkanu. Da li imaju puno bolju demografsku sliku? Imaju ono vrstu... Nema, i to je malo... I zbog iseljavanja ona jeste. Da, ja bih rekao da ima predrasuda i o tome. Ja bih rekao da ima ali puno... spadaju, demografi kažu da je albanska nacija jedna od najmlađih evropskih nacija. Da je vitalnija, da. Bez sumnje, od slovenskih ovih nacija. Međutim, u Albaniji živi 2.900.000 stanovnika, od kojih su 2 milijuna Albanci muslimani. Dakle, onih 900.000 ili su pravoslavci, ili hrišćani, ili su Grci. Ima nešto i Turaka, ima i Bošnjaka dole, dakle, na području Albanije. A međutim, sa ove strane prokletja imate isključivo Albance muslimane. Imate zajednički nastup islamističkog, terorističkog elementa sa nacionalističkim, dakle, elementom. Imate koheziju i zajednički nastup. Ta kohezija je u stvari pod pokroviteljstvom Zapada. Zapad je neprijatelj stabilnosti. To crtanje mapa na terenu i borba protiv Rusa. Dakle, borba protiv Rusije je u stvari kažnjavanje Srbije. Srbija to vidi. Dakle, nije... Pa i Aleksandar Vučić je otvoreno rekao, ko zna gdje bi ga slikotečno objasnio za koji arbol, da je on pomenuo ideju Velike Srbije. Mislim. A sada se velika priča o Velikoj Albaniji gotovo etablira i među političarima i u javnom prostoru, u regionu, kao nešto što treba. Ona je javna činjenica. Ona već postaje dio medijskih debata i rasprava. Zašto je takav odnos prema Velikoj Srbiji? Još uvijek. Znači, nisu 90. Zbog godine. Rusije. O priči zbog Rusije. Samo zbog Rusije. I Njemci i Amerikanci znaju da postoje jasne i otvorene simpatije koje srpski narod gaji prema Rusima, ruskoj državi, ruskoj velikoj naciji itd. I oni se upravo boje da je taj psihološki profil prosječnog Srbina u stvari garancija da Rusija uvijek može doći na Balkan preko Srbije. I naravno oni kažnjavaju Srbiju za ono što Srbija ne radi. Srbija je najlojalniji, najodaniji dio zapadne zajednice i provođenja zapadne politike na Balkanu, koja je trebala da znači stabilnost. Ali nije stabilnost ako Haradinaja pustite iz zatvora i pustite ga da otvoreno prijeti, a da se ni jedna evropska zemlja ne oglasi povodom njegovih prijetnji Aleksandru Vučiću. Nije normalno da niko od Albanaca ne odgovara za ratne zločine koje je počinio, za trgovinu organima koji je utvrdio Dick Marty, za razne nepodobštine koje su radile, da ne odgovaraju praktično ni za ono što su za vojnu pobunu u samoj Makedoniji. Dakle, očito je albanski faktor doživio taj svoj geopolitički trenutak u kome je zbog određenih zapadnih geopolitičkih projekcija na Balkanu i zbog njihovog odnosa prema Rusiji, u stvari on njima potreban i oni ga podstiču i guraju u ovu besmislenu avanturu. Pogledajte sada izjavu. Kada će se Dževade napraviti geopolitički trenutak kao što se sada, kako kažete, poklapa Albancima, da recimo ide na ruku Srbima? Pa za sad to ne... Srbima su neprijatelji Njemci i Amerikanci. Bez obzira što vi možete pričati idemo u Evropsku uniju. Ja kada posmatram Srbe i posmatram Bošnjake, ja vidim da ni Bošnjaci ni Srbi ne pripadaju tamo. Evropska unija je u stvari novi rajh. To je nova fašistička tvorevina koja stimuliše buđenje fašizma u Hrvatskoj, koja sprečava suočavanje sa fašističkom prošlošću same Hrvatske, koja to isto budi i kod Albanaca. Pa Velika Albanija je postojala. Velika Albanija nije magla. To je bila dakle država koja je u Drugom svjetskom ratu napravljena pod pokroviteljstvom Evropska unija, četiri rajh i tako bi se. Ali ona je postojala, pazite. Evropska tekovina antifašizam. Ma kakva tekovina? Kog pominje antifašizam? Pa to ne pominje Merkelova, to oni sude antifašistima. Oni sude Hrvatima koji su bili Mustaću i Perkoviću, a nisu ni jednom Ustaši iz NDH sudili. Oni Stepinca dižu da ga proglase svecem. Pazite, dakle, ne treba imati iluzije. Ni mi Bošnjaci, ni vi Srbi ne pripadate u ovaj klub. U ovom klubu, dakle, očito sa podozrenjem i zbog odnosa Bošnjaka prema islamskim centrima, prema zemljama kao što je Iran, kao što je Turska, pa djelomično i Saudijska Arabija, uvijek će biti podozrenje ovakve ksenofobične Evrope. A prema Srbima zbog Rusije. Dakle, čekajte, ne pripadamo u klub koji se zove EU. Koji klub pripadamo onda kao narodi? Gdje pripadamo? Pa mi prvo možemo ostati u sadašnjem globalnom svijetu sami. Dakle, da li ćemo mi ući, kao što je predsjednik Akademije Srbije Kostić to rekao, da uđemo u Evropu povraćajući i na koljenima? Dakle, žele li ovi narodi zaista na taj način da uđu u Evropsku uniju u kojoj će Velika Albanija postojati po projekciji koju su napravili Mussolinijevi fašisti i Hitlerovi nacisti? Velika Albanija je bila napravljena, 3 godine je postojala. Kao što je NDH bila napravljena i 3 godine je funkcionisala. I vidimo kako je funkcionisala. Vidjeli smo žrtve, vidjeli smo neki dan na Gradini
obilježavanje. Vidjeli smo dva ili tri skupa u Hrvatskoj kojim se obilježava. Vidjeli smo ustaški znak za dom spremni na ulazu, Jasenovac. Dakle, simbole pod kojima... Dakle, zašto Njemačka šuti o tome? Zašto Njemačka kao neko... Njemačka... Evropska unija više nije unija određenih vrijednosti, određenog morala. To je bilo do prije 5-6 godina kada su geopolitička kretanja... Šta je sada povezuje? Interes? Samo interes. I njemački interes. Njemački interes. Ovo što je rekla Marine Le Pen, meni to simpatično zvuči. Ona kaže, kako god prošli ovi izbori, jedna žena će upravljati Francuskom. Ili će to biti ja, ili će to biti Angela Merkel. Dakle, neće Macron. Zamislite sada naše mjesto u toj Evropskoj uniji. Nas malih, beznačajnih, u kojima vanjsko-trgovinska razmjena sa Evropskom unijom je negativna, u kojoj oni koriste naš prostor za plasman svakakve robe koja ne može dobiti određene certifikate na njihovom području u Evropskoj uniji. Zamislite prljave tehnologije koje drže na našim prostorima i neko zamišlja čim uđemo u Evropsku uniju mi ćemo biti bogata nacija. Ovo je maksimum. Ovo je maksimum da slobodno krećemo, da svoje propise uskladimo sa najmodernijim, dakle, propisima koji garantuju i slobodu, i ljudska prava, protok kapitala, protok robe. Dakle, da uradimo to, da budemo u prijateljskim odnosima, da ne čačkamo te velike sile, ali nam nije mjesto tamo. Da. Hrvatskoj Europskoj uniji, vi za nju kažete da Hrvati u ime NATO žele da zapale Balkan i to povezite sa Kosmetom ili Makedonijom. Mislim, zašto bi to Hrvati radili u svom komšiluku, gotovo ispred svog dvorišta? Pa makar to bilo i za račun NATO. Najveća obavještajna mreža koja za račun NATO-a radi na ovom dijelu bivše Jugoslavije, Hrvatska obavještajna mreža u svim našim državama. Dakle, Hrvatska je priznala i Kosovo. Hrvatska priznaje sve ove albanske udarce prema Srbima. Hrvatska inicira neke od tih udaraca. Dakle, Hrvatska je prebacila odmah svoje helikoptere u bazu Bondstil kada su počeli neredi u Makedoniji. Hrvatska je spremna da interveniše za NATO. Hrvatska nema koncept vlastite državnosti. Da je imala, ne bi dozvolila da Lidl ili drugi trgovinske korporacije iz Njemačke sruše njihov Agrokor, sruše Konzum i tako dalje, rušeći njihovu ekonomiju. Konzum više ima kredita nego što ima cijela Bosna i Hercegovina. Dakle, pogledajte kako se Hrvatska obogatila i popravila u Evropskoj uniji. A znamo da kulturno pripada tamo. Znamo da je Njemačka uvijek bila zaštitnik i hrvatskog identiteta i njihovog, mislim na onaj katolički identitet koji ih odvaja od Srba i Bošnjaka. Dakle, da je uvijek Njemačka stojala i podržavala hrvatske aspiracije za nekim većim državama i većim utjecajem u regionu. A pogledajte kako je prošla. Pogledajte Sloveniju, šta je danas sa njenom ekonomijom. Dakle, kada pogledate rezerve zlata, ovih dana je baš objavljena ta vijest, Srbija ima veće rezerve zlata nego sve zemlje bivše Jugoslavije. A Hrvatske nema na spisku od 100 država da uopšte ima neke rezerve zlata. Dakle, u tonama Srbija ima gotovo 20 tona, 18 koma nešto. Dakle, kada znači se BH oko 3, jesu tako rekli? BH oko 3 da. Jeste blizu Slovenije, 3,2. Dakle, kada pogledate to, mi moramo zaista imati određeni program. Najvažniji program je kako ne biti dio ovih geopolitičkih igara koji izazivaju rat, kako izbjeći rat, kako da ne budemo mi vojska ovih geopolitičkih projekata, mislim i na Srbe i na Bošnjake. U tom periodu dok nas ovi iz Europske unije neće, mislite na Srbe i Bošnjake. Ne, osnovi će primiti, mi to nećemo doživjeti. Gospodin Grašić, vi ste jedan od rijetkih ljudi, mogu da ne znam u stvari više nikoga u Bosni i Hercegovini, o tome govori, o tom strateškom partnerstvu Srba i Bošnjaka. Još jedan čovjek koji govori o ime države, odnosno države Srbije, Aleksandar Vučić, više puta je ponovio se do tog nivoa saradnje tako bliske, mora doći da je to dobro za oba naroda. E sad ja vas pitam, prvo, da li je Aleksandar Vučić ispred države Srbije imao Bošnjacima uopšte nekog sagovornika? Ako ga nema, ko bi to mogao da bude? Nažalost, u ovom trenutku on nema. On ima sagovornika u Denisu Zvizdiću, koji je pragmatično tehničko lice koje vodi savjet ministara, ali koji ne donosi ni jednu bitnu stratešku političku odluku. On ima sagovornika preko Zorane Mihajlovića u ministru Juski, koji je isto zainteresovan da se rade infrastrukture, ali mi govorimo o tehničkim nekim ulogama, ne govorimo o strateškoj politici. Ono što Vučić, što je najznačajnije u njegovim izjavama, jeste pokušaj da se strateški promijeni taj psihološki odnos, ta mržnja, da Bošnjaci i Srbi krenu u zajedničko izgradnju i određeno komunikacijsko povezivanje, da čak je Srbija spremna da učestvuje u tome u povezivanju i Pazara prema Sarajevu, da određene svoje
ove mreže autoputeva usmjeri prema bošnjačkom interesu i u Srbiji i u Bosni i Hercegovini, da je spremna da pomogne i u koridor PC, da je spremna da pomogne u mnogim stvarima. Dakle, ta miroljubiva politika, taj način na koji je... To je ispružena ruka Srbije, ali ko bi to mogao u bošnjačkom političkom, uopšte nacionalnom korpusu da primi tu ruku iz Srbije? Pa za sad toga... Vidite takvu grupu ljudi, pojedinaca, koji ne moraju sada biti u vlasti, intelektualaca. Za sada, kad govorimo o Radončiću, Radončić nije naše pleme. Bošnjačko u pravom smislu. Dakle, on dolazi ipak iz Crne Gore, iz crnogorskog podneblja. A kad govorimo, ali povremeno i on ima onih ispada kojima dokazuje svoju nacionalnost. Dakle, kad on kaže 200.000 mrtvih u proteklom ratu. Dakle, i stalno to ponavlja do prije 10 dana. Mislite da zbog toga Radončić ne bi mogao da bude lider Bošnjaka u BiH? Teško. Teško. Dakle, on je menadžer, biznismen koji ima, slijedi logiku svojih interesa. Ko ima te kapacite da postane lider Bošnjaka? Bošnjaci imaju dvije političke stranke. Dvije stranke koje imaju taj kapacitet. Jedno je SDA, drugo je SDP. Međutim, SDP je u mnogim elementima i radikalnija u nacionalnom smislu od same SDA. Dakle, tako da je pitanje, ne postoji spremnost, ne postoji politički jasno artikulisana ideja saradnje sa Srbima. Nije riječ samo o personalitetima. Dakle, postoji potpuno, ja bih rekao, sukobljeni koncepti rješavanja svojih nacionalnih pitanja. Srbi i Bošnjaci moraju... Ako ne postoji koncept saradnje, Dževade, šta postoji? Koji je drugi koncept ako nema saradnje? Čekanje prilike. Meni to djeluje kao čekanje neke nove geopolitičke prilike u kome će se odnosi raščistiti, jer niko nije zadovoljan ovim stanjem. Zato ove inicijative koje premijer Vučić govori i treba podržati, treba snažnije ući, treba natjerati neke političke opcije da ih shvate najozbiljnije. Pogotovo u ovom vremenu. Dakle, u ovom vremenu ja vam garantujem ni Bošnjaci ni Srbi nisu spremni za rat. Nisu ni Makedonci spremni za rat. Albanci su dovoljno radikalizovani, a NATO je spreman za rat. Dakle, pogledajte prekičarašnju izjavu u Senatu američkom kada Curtis Scaparotti govori o neizbježnom sukobu između Rusije i Evrope. Neizbježnom ratu. Dakle, komandant NATO snaga u Evropi, komandant štaba zajedničke komande NATO snaga, skreće nam pažnju da je rat između Rusije i Evrope neizbježan. To je američka projekcija. Šta ćemo mi igrati? Za koga u tom ratu? To je ključno pitanje. Dakle, Vučićeve poruke treba tako shvatiti. Izađimo iz ovih uloga i redefinišimo svoje uloge u odnosu na svoje interese. Da li je Bakir Izetbegović u političkom smislu mrtav? Pa ako ne bude shvatio da SDA mora konačno artikulisati normalno nacionalni program. SDA je jedna vjerska grupa koja je pretendovala da artikuliše nacionalne interese Bošnjaka. Nije ih artikulisala. Zaplela nas je u more nekih islamističkih ideologija, tekfir ideologija. Pružila je utočište raznim glupanima, teroristima, neobrazovanim ljudima sa margine islamskog svijeta. Dovela nam je ovdje neke trgovce nekretninama, dovela nam je teroriste. Dakle, kada pogledate šta je radila, dakle, krajnje je vrijeme da Izetbegović shvati da ta SDA više ne može biti to. Ili nje neće biti. Dakle, da li će Bakir Izetbegović biti politički mrtvac? Nažalost, on će prije toga učiniti, ja to kažem, nažalost, iako konstantno kritikujem Stranku demokratske akcije. Dakle, ona čisti svoje redove, ali ako Bakir nastavi ovim putem, dakle, bošnjački nacionalni interes ostaće više neka ulična platforma nego ozbiljan politički koncept. Da, može li ga spasiti njegov prijatelj Erdogan koji je sve moćni vladar velike države kao što je Turska? Turska je velika država sa velikim problemima. Dakle, Turska ima velike ambicije, ali Turska ima ogromne probleme od Gaziantepa, Diyarbakira, Cizre. Dakle, Turska ima probleme sa Kurdima. Na granici Turske se proizvodi, pravi, formira pod američkom kontrolom i sa američkim konceptom kurdska država. Ta kurdska država je sposobna da razgradi Tursku. Najveći turski problem, dakle, jesu unutrašnja diferencijacija na one koji su bili za Gulena. U stvari, Erdogan ne hapsi guleniste, nego hapsi proameričke špijune koji su pod kapom Fethullaha Gulena u stvari provodili američku politiku. On smjenjuje, izbacuje iz državnih službi. Svaki dan vidite 500 ljudi uhapšeno, 7000 ljudi ostalo bez posla, smjenjeni neki policajci itd. Erdogan dok bude rješavao taj problem unutrašnje diferencijacije između sekularista i islamista. Erdogan je islamista, vrlo nepouzdan kao partner. Dakle, vrlo nepouzdan kao partner. On iz nužde pravi određenu kohabitaciju i saradnju sa Rusijom. Ali i dalje je on nepouzdan partner. Da se želio pitati da li ta promjena odnosa Rusije i
Turske može da napravi tu neku novu geopolitičku priliku o kojoj ste malo prije govorili za Bošnjake u Bosni i Hercegovini, koji su ipak naravno povezani sa službom Ankara u političkom smislu. Za sada nijedna islamska zemlja nije tražila od Bošnjaka promjenu kursa u odnosu na ovo veliko geopolitičko partnerstvo koje imaju prije svega Iran i Rusija. Iran je vrlo uticajan u Bosni i Hercegovini, vrlo uticajan u Sarajevu i vrlo destruktivan u Sarajevu. Kao što je i Turska vrlo uticajna i vrlo destruktivna. Iako su oni pomjerali granice saradnje, iako vidimo iz Moskve pohvale i određenje, iako vidimo i rezultat, dakle četiri nove zaštićene takozvane zone ili zone deeskalacije, zone bezbednosti, kako ih tamo zovu, mi smo i pamtili kao zaštićene zone. Dakle, ali pod pokroviteljstvom su Rusije, i Irana i Turske. Dakle, i oko Idliba, i oko Latake, i oko Homsa, i oko dijelova Alepa. Dakle, to već govori da oni mogu dogovarati određene stvari. Taj geopolitički ambijent je dobar za saradnju Bošnjaka i Srba kada bi Rusija, kada bi Moskva i Ankara zajednički skrenuli pažnju i dodatno uputili na teren takve poruke. Dakle, bolje da vas oni sa nama bave ili ne bave? Mislim na Ankaru i Moskvu zajedno. Pa bolje, ja više i ne znam. Nismo se baš pokazali pametnimi kao sami. Da kažem da smo uvijek instrumenti geopolitičkih sila, ali nismo baš ni sami djelovali pametno. Možda i bolje da shvatimo taj geopolitički trenutak. Da u stvari američka politika nas vidi kao vojnike njihove neokonzervativne liberalne ideologije. Da nas tako vide i Njemci. Da nas vide isključivo u sukobu sa ruskim nacionalnim interesima, a to znači u rat protiv Srba. Da, Amir Rambezinos, ponovo, govori se o nekim hiljadama turskih agenata, obavještajaca, špijuna, šta li već, i u Srbiji i u Bosni i Hercegovini. Da li tu ima preterivanja i koliko su uopšte pouzdane takve informacije? Pa Turska ima saradničku mrežu od nekoliko hiljada ljudi, ali ima sigurno bar 500 obavještajaca koji rade za MIT. Turska je svoju obavještajnu mrežu pravila... MIT, mislite, Tursko obavještajnu agenciju? Tursko obavještajnu agenciju, da, koju vodi Hakan Fidan. Dakle, Turska je svoju obavještajnu mrežu pravila od rata, preko prisustva u okviru UNPROFOR-a, preko turskog bataljona i tako dalje. Pravila je i poslije rata. Turska je otvarala razne naučne institute, poput naučno-istraživački centar ili institut Yunus Emre u Sarajevu koji je otvorio lično Ahmed Davutoglu. Dakle, u stvari je obavještajni centar koji kontroliše i koordinira sa nekoliko medija od Agencija Anadolu. Agencija Anadolu je legalno za Tursku obavještajnu zajednicu prikuplja podatke i distribuira ih da ih oni analiziraju. Pored njih nevladin sektor, mnoge škole. Škole su uglavnom pripadale Fethullahu Gulenu i sada postoji taj pokušaj Erdogana da se vlast u Sarajevu distancira od uticaja Gulena i da na određen način ta infrastruktura stavi se pod kontrolu turske države. Ne vidi se neka velika spremnost i tu su bošnjačka politika nije adekvatno odgovorila na ove zahtjeve Erdoganove vlade. Dakle, kad je riječ o Fethullahu Gulenu, mi ne vidimo uopšte razgrančenje i ispunjavanje zahtjeva iz Ankare. To je jedan problem. Drugi problem je takozvana mreža međunarodne pomoći koja je prije svega najvažnija i najveća humanitarna organizacija u Turskoj, IHH ili Insan i Yardim Vakfi, vodi se pod imenom Insan Hakvel Hurjet. Na čelu joj je u stvari bivši oficir Odred El Mujahedin iz Bosne i Hercegovine. Dakle, on je direktor danas IHH fondacije, a glavni pokrovitelj te fondacije je u stvari Erdoganova supruga Emina. Na terenu vi imate mrežu humanitarnih organizacija od Solidarnosti u Unsko-Sanskom kantonu do Akosa u Zenici. Što želite reći, su obavještajci infiltrirani od te humanitarne organizacije? Apsolutno, pa apsolutno. To je klasični model. Infiltriran su i u medije, imamo i Faktor i tako dalje. Turska djeluje još uvijek destruktivno, još uvijek ne vidimo promjenu njenog kursa uprkos onome šta radi. Ali vi kažete da Zapad pravi balkansku krizu kako bi, recimo, s Albancima spriječio značajnije Rusije na Balkanu, a onda za ovaj prostor optužite, recimo, Tursku kako ovdje ima hiljade svojih agenata, da Hašim Tači koristi tursko prisutstvo ovdje kako bi opet napakostio Rusima, a tim Rusima su Turci sada partneri. Mislim, sve to malo konfuzno, moram priznati. Pokušao sam reći najjednostavnije, ali ne, islamistički faktor ima velike ambicije na Balkanu. Takve ambicije ima i Saudijska Arabija preko vehabijske mreže koju je uspostavila. Mi je zovemo vehabijska mreža, oni bi voljeli da se zovu Selefije ili nekako drugačije. Ne mesepski muslimani, ali muslimani koji samo slave Boga. Dakle, ali sa druge strane,
Imamo i Iran, koji isto tako djeluje preko naučnog istraživačkog centra Ibn Sina, preko fondacija Mula Sadra, preko Perzijsko-bosanskog koleđa i tako dalje. Međutim, oni su teritorijalno ograničeni da djeluju snažno, da pokušavaju tu vezu Bošnjaka i islamskog svijeta teritorijalizirati, omeđiti. Turska ima tu ambiciju i ona na tom planu ima i podršku ovih da to uradi. To je ono što mi zovemo na određen način zelena transverzala. Ona obuhvata i dijelove neke Bugarske, dakle, da bi uopšte prelazila, ali nastanjene Turcima. Dakle, i Turska snažno zbog toga ima svoje interese. Ona djeluje tu pod vlastitim pokroviteljstvom. Ona ima vlastite ambicije. Ona tu ne koristi puno NATO za ove ciljeve, ali u zajedničkim akcijama kao što je jačanje albanskog faktora, ona vidi šansu i za sebe, da. I Turska je snažno prisutna. Ima li opcija, obzirom na sve zategnuti odnose Brisela i Ankare, da Erdogan u jednom momentu, sami ste kazali da je nepouzdan, da se od njega može svašta očekivati, da on pusti tu armiju migranata iz Turske prema zapadne Evrope koja bi na neki način moralo proći preko naše prostora. Pominje se cifra od 1 milion do 3 miliona ljudi koji sada stagniraju, koji su sada trenutno u Turskoj. Ja i dalje mislim da je to plašenje medvjeda praćko. Onda to možda on bi to uradio. On bi poslao određene opomene. On jeste prijetio malo Evropi. Ako vi to predate bezvizni, mi ćemo da razmišljamo što ćemo s migrantima. I... On to pokušava da Evropu ucini. On to ne može uraditi. Kada bi se taj to bi zahtjevalo složenu vojnu operaciju da prikupite te migrante. Oni nisu na jednom mjestu. Ne postoji velika migrantska naselja uz granicu koja biste mogli naglo pokrenuti, potjerati vojnom silom i otjerati ih iz Turske. Dakle, ono što može biti problem jeste događaj na sjeveru Afrike vezani za eventualne konflikte u Nigeriji. Imate skoro 200 miliona sada stanovnika, od kojih je 120 miliona muslimana, 80 miliona hrišćana, animista i tako dalje. Dakle, konflikt na tom području bi morao teritorijalno, etnički očistiti prostor sa nekih 40-50 miliona ljudi da biste mogli dobiti dvije funkcionalne države teritorijalno podijeljene. Dakle, tek to može biti veći problem od onoga što Erdogan prijeti. Dakle, ja i dalje mislim, on bi to uradio da može Evropi. On je puno i oštro govorio njemačkoj vladi. Otprilike, on je iznio jedan muslimanski stav o tome da li su muslimani uopšte dobrodošli u taj klub koji se zove Evropska unija, to držanje na ledu Turske, dugo odgađanje. Skoro 30 godina. 30 godina. Dakle, to je... Vi godinama iznosite veoma ozbiljne stvari u javnosti. Kažete, barem sam ja tako posipao kad smo razgovarali, čuo vas da vas nije nikada neko tužilaštvo kontaktiralo pa da provjerava te navode koje vi javno iznosite. Ali govorite o našoj bezbjednosti, o tome koliko su mi svi zajedno sigurni. Koliko je bezbjedan Dževad Galijašević zbog svega što javno govori, zbog činjenica koju javnost iznosi? Pa niko u ovoj zemlji nije potpuno bezbjedan. Ja još manje. Dakle, ja znam da kada prozivate islamiste, da prva meta su oni muslimani koji sumnjaju u njih i koji pokušavaju pokrenuti društvenu akciju protiv njihovog organizovanja, djelovanja i načina na koji provode silu. Dakle, ja mislim da je razlog zašto bi me pozivali na razgovor kad me mogu prisluškivati. Mogu mi slušati telefon. Slušaj telefon i računaj, čućemo preko telefona šta on sve zna, izletit će, reći će nam, nešto će objaviti mediji, nešto će on... Ali ako vi kažete, ne znam, u Ukrajini se nalazi jedna najveća baza za redutove islamske države, pa locirate tako nešto u dijelu države u kojoj se tako nešto nalazi, a to je alarmantna informacija za bilo koju evropsku zemlju, da se razumijemo, ne samo za Bosnu i Hercegovinu. I vas niko ne pozove, kaže, halo, Dževade, ne da vas prisluškuju, da sazove telefon, gdje je ta baza, ko to radi, šta se događa, što vi to pričate? Znaju to oni. Znaju oni da je u Bosanskoj Bojni ta baza, znaju oni da je... Mislite da to tužilaštvo zna? Pa naravno, sigurno. Pa da li... Znaju, naša bezbjednosna agencija to znaju. To nije marginalna, ne možete to sakriti pod jastuk. Toliku bazu, dakle, tolike kampove. Dakle, vi možete reći to nije kamp, to je neka zajednica ljudi. Ili možete prisvojiti i usvojiti to ime na koji način ih imenuje islamska zajednica. Pa kaže para džemati. Džemati, dakle, paralelni. Paralelne vjerske zajednice, osnovne vjerske zajednice. Dakle, ali koje nisu u sistemu same islamske zajednice, iako i zakon obavezuje na to da budu u sistemu islamske zajednice.
dakle, Bosne i Hercegovine, da niko drugi nema pravo osnivati takve džemate itd. Iako znate da iz tih zajednica odlaze na strana ratišta, iako znate da se tamo vraćaju, iako znate da ništa ne rade u tim zajednicama, a da finansiraju svoje višečlane porodice i prave po 10 djece. Dakle, vi ipak ne provjeravate i ne vodite borbu. Evo, mi smo izbjegli trenutno tu takozvanu krizu stavljanja na crnu listu Manivala ponovo zbog nesprečavanja, nedjelovanja u sferi onemogućavanja pranja novca zbog finansiranja terorističke aktivnosti. A 6 novih tužilaca smo imenovali da samo time bavi. Nisu nikada bavili time. Dakle, 6 novih tužilaca imate instaliranih da se bavi time, ne bavi se terorizam. I ovdje svjesno marginalizovano. Ovdje se u prvi plan vode nekakve besmislene, iracionalne političke borbe i obračuni. Dakle, ovdje ljudi kao da ne vide šta se oko nas dešava. Ovdje ljudi misle da se u Makedoniji dole igra neko narodno kolo ili da se pjeva Biljana Platno Beleše, a ne vide nasilne ulaske u parlament i ne vide obračune, dakle, koji se dešavaju i u narodu makedonskom i između njega samog i interesa Albanaca. Šta su to britanski obavještajci vidjeli u Bosni i Hercegovini da bi iznijeli prije nekoliko dana ovakvu preporuku za svoje građane po pitanju bezbjednosti prijetnje u Bosni i Hercegovini? Šta su oni to vidjeli? I ta prijetnja je konstantna. Da li došao prije nekoliko dana? Da, ja vidim razlog. Britanija je ozbiljna zemlja, ona sigurno to nije bez razloga sa opštom. Ona ima snažan uticaj na naše obavještajne i bezbjednostne kapacitete. Dakle, ona ima potpuni uvid u ono što radi obavještajna bezbjednostna agencija. Mi smo premreženi, dakle, tim zapadnim. Šta su oni vidjeli ovdje? Šta cijenite? Pa ja mislim da se oni više opomenuli bošnjački politički vrh zbog turskog toka i da su zato htjeli da ih kompromituju, iako naše službe nemaju nikakve informacije da se priprema teroristički napad. Nijedna naša bezbjednostna agencija nema takvu informaciju, ali je problem zašto to ne saopštite, gospodi iz Britanije? Zašto im ne kažete kakav je to stav vlade? Evo mi radimo na terenu, djelujemo, nema takvih informacija. Nisu podignuti bezbjednostni kapaciteti zbog toga što je Britanija nama skrenula pažnju. Kako povezujete turski tok sa bezbjednostnom situacijom BiH? A to je prioritetno ne samo energetsko, nego geostrateško pitanje. Kako ga povezujete? Povezujemo. Poslije turskog toka ništa neće biti isto. Odnosi Turske i Rusije će nepovratno krenuti u jednom pravcu u kome Turska više neće biti članica NATO-a. Naručivanje oružja, S-400 iz Rusije i mnoge druge mjere. Podrška koju Rusija daje Turskoj u sferi odbrane integriteta teritorijalnog jedinstva zemlje u problemu sa Kurdima, u američkim projekcijama podjele država na ovim prostorima. Dakle, to je nešto što može Tursku konačno vezati za Rusiju. Turski tok je jedan od tih važnih elemenata. Ako uđete tu, više ne možete biti nepouzdani, jer gubite ogromne prvo mogućnosti, gubite ogromnu investiciju koja je zajednička. Gubite, dakle, jednu poziciju energetske distribucije koja je u stvari privilegovana, koja obezbeđuje vašem društvu neviđenu zaradu od plina koji dolazi u stvari iz Rusije. Još rekao, 2-3 minuta samo do kraja. U ovoj sedmici su obilježili događanja oko obilježavanja mjesta stradanja vojnika JNA u Dobrovoljačkoj. Kako vam to sve izgledalo? Da su na nekoliko stotina metara porodice došle, da nisu praktično ponovo. Cijela ona priča oko odavanja pošte. Mnogi su ti ljudi bili golobradi mladići. To djeluje sramotno. To djeluje jadno. Dakle, to djeluje kao Sarajevo neće da se suoči sa ratnim zločinima. Dobrovoljačka je primjer velikog strašnog zločina koji nije trajao jedan dan, nego 3 dana. I to je jasno. Ja bih rekao da je u stvari posebno ovo pitanje dobilo na značaju od kako je baš predsjednik Dodik u stvari podigao kulturu sjećanja i obilježavanja ovih događaja na viši nivo. Od kako je vlastitim suočavanjem sa onim što je bilo negativno istovremeno poručio ne, kompleks krivice, to nećete nam uvaliti. Dakle, nećete od nas praviti ovo što pravite. U Sarajevu sada vidimo inerciju tog koncepta koji je funkcionisao do pred možda zadnjih 10 godina. Taj koncept u kome su Srbi krivi za sve, u kome su junačke akcije i epopeje ubijstva Srba, djeteta od 18 godina, neke žene koja je došla i bila kafe kuharca premještena iz Zagreba, nekog muslimana koji je čuvao do armije. Dakle, kad govorimo o Dobrovoljačkoj, ne govorimo na način na koji je svojevremeno Kukanjac govorio o jednom danu ili o 15 minuta. Mi govorimo o 3 dana i o događajima koji su u krugu Dobrovoljačke se dešavali. Da li je vojska Jugoslavije ispalila jedan metak u toj Dobrovoljačkoj? Dakle, da li je ispalila jedan, da li je iko bio u borbenom rasporedu i reagovao vojnički? Nije. Šta onda slavite? Koje junaštvo slavite?
Posljednji minut, rekao sam najavi, proljeće i obično vrijeme kad počne velike krize, do minuta imamo vremena samo, imali ovo proljeće bilo kakva opcija da nastane neki ratni konflikt, velika kriza, kao što se o tome sve češće govori? Pa o našoj bezbednosti upravljaju zapadne službe. Mi smo prepustili potpuno sektor i bezbednosti i odbrane njima. Sve zavisi od njih. Ako se Njemcima iz nekog razloga rentira da se otvaraju ovdje sukobi će biti otvoreni. Dakle, ako se Amerikancima to rentira, mi ćemo imati te sukobe. Da. Moramo to uključiti malo i naš pamet i razum pa da sve to znamo spriječiti. A nažalost, evo toga jedino nema. Hvala vam, Đevade, za ovaj razgovor. Kao uvijek, bilo je ugodno i zadovoljstvo razgovarati s vama. Hvala. Poštovani gledatelji, za pažnju, bio 1 na 1 u programu ATV-a. S vama smo i naredne nedjelje u 19:30. Do tada, lijep pozdrav.